U sklopu suradnje zagrebačkih i ruskih hokejaških klubova, momčad Moskve doputovala je u Zagreb. Ruska škola hokeja Centar povela je 20-toricu najboljih igrača do 11 godina. Oni su igrali 3 utakmice protiv svojih vršnjaka, točnije najboljih mladih hokejaša iz sva 3 zagrebačka kluba. Ovo je samo jedna realna situacija, znači realno stanje, jer tu klinci, znači to su Rusi ipak koji dolaze iz koljevke hokeja, mislim, oni tamo, to je jedan od nacionalnih sportova. Ну, игрой я доволен, что мысль присутствует, но они могут еще лучше. Завершающая стадия, есть над чем подумать, можно сделать лучше. Ну и такие нюансы, там некоторые игры. Можно получше, нет предела совершенства. Mladi Rusi su svoju bolju igru pokazali u drugoj utakmici u Domu sportova. Tako da, nažalost, zagrebački hokejaši ni u njoj nisu imali prevelike šanse. Izgubili su čak 20:0. Oni jako dugo već igraju na tom velikom terenu, a kod nas je problem što naši klinci tek ove godine su stali na taj veliki led, znači naši klinci do tih 10 godina, odnosno 11, igraju na malom ledu. Znači u 1/3 imaju utakmice i sad neki klinci uopće ne znaju pravila, ne znaju se postaviti kako spada. Usprkos vrlo lošem rezultatu u prve 2 utakmice, trener najboljih zagrebačkih hokejaša nije bio nezadovoljan. Malo su bili prestrašeni danas pod dojmom, ipak su to Rusi. Znam pojedince neke, znači trebaju se samo otpustiti kočnice, malo bolje klizati, a mogu klizati još bolje. Razlika se najviše vidi kada usporedimo sate koje Rusi i Zagrebčani provedu na treninzima. Hokejaši raspoređeni u zagrebačke klubove na ledu treniraju tek sat vremena 2 puta tjedno. Uz te ledene treninge imaju i 2 suha treninga. S druge strane, mladim Rusima u školi hokeja Centar treninzi traju gotovo 2 sata. Na ledu provedu 4 treninga tjedno, uz koja imaju 1 suhi trening, te svaki vikend po 1 utakmicu. Kod nas je problem što ti treninzi su ili jako kasno na večer, znači kad njihova tijela već spavaju, ili su rano ujutro, znači nema uopće, znači jedan dan se zna 10 na večer, drugi dan u 8 ujutro i to su jako teški uvjeti kod nas. Svi ruski hokejaši pohađaju istu školu i to samo ujutro. Takvi idealni uvjeti za sport omogućuju klubovima da svi igrači zajedno treniraju. Upravo zbog te činjenice, ali i na inzistiranje ruskog trenera, u posljednjoj je prijateljskoj utakmici Zagreb igrao s malo starijim igračima. Točnije, onima rođenima do 2000. godine. To se pokazalo kao dobar potez jer je ta utakmica bila zanimljivija. Ipak su na kraju Rusi pobjedili, ali tek s golom razlike. Igralo se na klizalištu Velesajam i sve je završilo 2:3. Pa ovo tu je jako dobro, čak iznenađujuće koliko sam već prije objasnio, znači njima je to nekima 3., 4. utakmica na velikom ledu ove sezone, to jest uopće. Ovi malci su već odigrali, znači Rusi po 2, 3 sezone na velikom ledu i to je čisto, vidi se razlika jednostavno kod njih. Kako bi se ta razlika smanjila, potrebno je stvoriti kvalitetniju ligu. Naime, mladi Rusi igraju u konkurenciji 24 kluba, dok se Zagrebčani natječu u konkurenciji s 4 kluba u Hrvatskoj. Usprkos svemu, Zagrebčani su pokazali da se mogu nositi s onim najboljima. A tim najboljima Zagreb će zaista ostati u lijepom sjećanju. Хорош дворец спорта, очень комфортно, уютно, приятно, на хорошей раздевалке. Нам очень понравилось, детям тоже. Доброжелательная обстановка, все очень хорошо.